Mačvanska srednja škola u Bogatiću danas je bila domaćin okružnog takmičenja u futsalu. Po prvi put u sportskoj hali srednjoškolci iz Ljubovije, Malog Zvornika, Koceljeve, Loznice, Vladimiraca, Šapca i Bogatića nadmetali su se za dalji plasman na međuokružno takmičenje. Ovo je prvo okružno takmičenje, odnosno regionalno u futsalu srednjih škola. Prošli utorak smo organizovali i opštinsko takmičenje osnovnih škola, gde su, da kažem, deca iz osnovnih škola učestvovala ovde na ovom našem takmičenju i prvak dalje ide na okružno takmičenje koje će se osnovnih škola koje će se održati u Šapcu. E sad, mi smo ove godine tražili da budemo organizatori, očekivali smo da dobijemo upotrebnu dozvolu i zamolio sam kolege koji su mi na kraju izašli u susret da mi ove godine budemo organizatori okružnog takmičenja u futsalu. Inače, jako dugo mi vodimo ekipe fudbalske i ne samo fudbalske, mi imamo tu sportske sekcije iz odbojke, tu se takmiče naše devojčice iz košarke, iz atletike, tako da sad je ovo jedinstvena prilika kada smo dobili ovako, da kažem, lepu sportsku dvoranu, da sad sam sport, odnosno fizičko vaspitanje, da to podigne mnogo viši nivo. Tako da tek sad u narednom periodu nas očekuju mnogo više dešavanja po pitanju školskih, kako sekcija, tako što se tiče samog organizovanja časova fizičkog vaspitanja. Ove godine od 8 ekipa na okrugu učestvuje 7 ekipa, jedino nije se pojavila ekipa iz Krupnja. Takmičenje će biti izuzetno, da kažem, jako su dobre ekipe, u suštini to su sve momci koji treniraju u svojim klubovima, u svojim gradovima. Već godinama naša škola učestvuje na okružnim takmičenjima u futsalu. Ekipa naše škole prošle godine učestvovala i ženska ekipa i muška ekipa. E ove godine kada smo konačno otvorili našu fiskulturnu salu, mi smo dobili ideju da mi budemo domaćini, odnosno da ugostimo svu ovu dečicu iz naše okoline. Tako da su nam u goste došli deca iz Šapca, iz Loznice, iz Malog Zvornika, Ljubovije, Koceljeva i naša ekipa. Znači, 7 ekipa se, a doduše ove godine nema ženskih ekipa. Dobrom igrom finale su izborili fudbaleri domaćina i učenici ekonomsko-trgovinske škole iz Šapca, koji su golom u posljednjim sekundama slavili rezultatom 2:1. Treće mesto zauzela je ekipa srednje škole Sveti Sava iz Loznice.
Hvala.